الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا أشهد أن لا إله إلا الله آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل Assalamu alaikum, poštovani gledatelji. Evo mi se nalazimo u naselju Hadžet, u Novopazarskoj ljepotici, mogu slobodno reći, Hadži Mehovoj džamiji, u sklopu koje funkcioniše i Islamski kulturni centar. Razgovaramo sa našim prijateljem, imamom Sadom Efendijom Islamovićem. Efendi, nekako mjesec Ramazana nam je tu na pragu. Ova džamija je jedan od glavnih simbola Novog Pazara, mogu slobodno tako reći. Džamija koja je uvijek puna, u kojoj se uvijek dešavaju aktivnosti razne, u kojem je omladina, čini mi se, i najaktivnija u Novom Pazaru. Pa eto, nije na odmet, mada mnogi naši gledaoci već i znaju i upoznati su sa historijatom, da kažem, ove džamije, kad je nastala, ali eto, kako je svake godine Ramazan nekako nova prilika i nova šansa, nije ni na odmet da se još malo podsjetimo. Kad je nastala Hadži Mehova džamija, kad je, znači, počela sa funkcionisanjem, radom, eto, malo ukrsko o tom historijatu, da kaže. Salamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuh. Prije nego što počnem, zahvaljujem Allahu, gospodaru svjetova, milostivom, samilosnom. Neka je selam i salavat na poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, njegovu porodicu, njegove ashabe i sve one koji slijede pravi put do sudnjeg dana. Amin, ja rabbel alamin. Nakon toga, selamim vas, vaše gledalce, selamim sve one koji su, što kažu, dio ili sastavni dio ovog našeg džemata. Kao što ste spomenuli, mnogo je tu aktivnosti, mnogo je tu stvari se izdešavalo tokom ovih godina, ali eto, kao što većina zna ili puno puta smo i govorili, džamija je puštena 2007. godine. Od početka samog sam i tu imam Hadži Meho, rahmetli Allah subhanahu wa ta'ala, da mu oprosti grijehe, da ga uvede u džennet. On je doprinio da ova džamija požuri faktičkim sa otvaranjem, jer želio je da počne tu klanjati prije nego eto što Allah odredi ono i što je odredio, da preseli, pa je tražio od sviju nas da se aktiviramo, da krenemo, znači, sa eto dovršavanjem džamije. Uspio je, hvala Allahu, gospodaru svjetova, i kao što rekao, pred sami Ramazan 2007. godine ova džamija je i puštena. Što se tiče, to je taj neki kratki istorijat, a nakon toga on je tu klanjao sa nama jedno otprilike 3 godine, nakon toga je preselio. Mi smo nastavili sa izgradnjom ili sa radom, sa borbom za ovu ljepoticu, kao što ste i rekli. Doprinili smo dosta stvari zajednički, znači nije niko od nas pojedinačno se nešto posebno izdvojio, cijeli džemat je zajedno funkcionisao i to je eto snaga džemata, da pojedinac nije u mogućnosti puno stvari da učini ako nema u sebe ljude koji hoće da rade i koji žele da pomognu, posebno kad je rad na Allahovom putu bez ikakve nadoknade. Vi znate da svi naši džemati, naši džematlije, naši predsjednici džemata, svi su tu faktički bez ikakve nadoknade i bore se ili brinu o džamijama. Stoga smo mi zajedno sa ovom našom omladinom, kao što ste rekli, oni su većina ovdje, međutim i bila je tu i podrška od starih, ali eto, sa našom omladinom uspjeli smo još mnogo novca nakon toga da prikupimo i da dovršimo faktički ovaj objekat. Jest da je ostalo još malo nekih sitnica koje ćete kasnije čuti ili vidjeti, ali eto, nadamo se, ako Bog da, inšallah, da će to uskoro to biti završeno.
Rekli smo da je nekako omladina simbol našeg grada i simbol i ovog džemata, glavni simbol ovog džemata, ali ne bi ni omladina, Allah najbolje zna, bilo toliko svjesna da ispred sebe, odnosno među sobom prvog među jednakima nema efendiju ili kako naš narod kaže, hođu, koji je nekako glavni pokretač, nekako da kažemo vođa, ili naravno kako je i namaz idealna slika da se vidi ispred džemata, onaj koji prvi nekako krene u sve te reforme i povuče cijeli džemat. Velika počast jeste svakako biti efendija. Velika počast i zaista poseban subjektivni osjećaj, ali čini mi se i velika odgovornost. Kao što ste rekli, sigurno je tako. Čovjek treba da obrati pažnju kao efendija. Posebno je, što kažu, uvijek ono ispred džemata. Ima taj metar ili dva ispred njih, ali za to ima i velike odgovornosti i velike obaveze i faktički mora da se preda 24 sata da bi bio uz džema, da bi bio njima na usluzi. Inače, ako se čovjek povuče pa kaže samo da odradi što kažu one osnovne obaveze, namaz i onda da se zatvori sam, da pobjegne od ljudi, mnogo malo će biti tu uspjeha. Uspjeh je da imam se preda, znači džematu, faktički 24 sati, da im bude tu uz njih, e onda uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala i daje beričeta. Posebno, kao što rekao ste, ne samo u ovoj našoj džamiji, nego ovdje kod nas Novi Pazar je specifična sredina, kažem posebno Novi Pazar, veliki broj omladine vraća se Allahu subhanahu wa ta'ala, veliki broj omladine voli Allahovu vjeru, voli Islam, što je posebno kažem za Novi Pazar. Jer imali smo prilike da nam dolaze gosti sa svih krajeva svijeta, čak bili su neki iz Amerike, iz arapskih zemalja, iz Bosne, iz Slovenije, iz Hrvatske i tako dalje. Vjerujte, svi su oduševljeni sa našom omladinom, odnosno sa našim stanjem koje je u Novom Pazaru. I ja sigurno mogu da kažem da odavde, možda čak i do Saudijske Arabije, nećete naći da omladina ovako prilazi i da omladina voli Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Rekli smo da je dosta aktivnosti, znači tokom mjeseca Ramazana posebno, a i prije mjeseca Ramazana, a eto, ispomenuli ste i razna gostovanja, brojna predavanja u onom neformalnom razgovoru. Dakle, ovaj džemat, ova džambija ima dosta svojih svakodnevnih, da kažemo, aktivnosti. Pa jeste, alhamdulillah, kao i što smo malo čas i govorili o tome, otkako je džamija otvorena, mi se trudimo da te naše aktivnosti budu stalne i neprekidne. Znači, nije nam se dogodilo skoro nikako, osim uz mjesec Ramazan, da prekinemo naše sedmično druženje ili sedmični ders koji imamo nedeljom. Također, od naših redovnih aktivnosti koje imamo, znači tu su halke, jutarnje halke nakon sabah namaza, učenje Kur'ana, nakon toga tumačenje ili čitanje Buharije i Muslima, ti najodobrani zbirki, nakon toga tu su, znači, podučavanje djece, tu su harfovi za odrasle, odnosno podučavanje sufare, tu su posebne aktivnosti koje imaju i žene, imaju, znači, posebni one dva posebnično, uči se redovno, znači Allahova knjiga, odnosno na prvom mjestu harfovi, onda i nakon toga prelazimo što se tiče učenja Kur'ana i teđvidi i tako dalje. Također, što se tiče ramazanske aktivnosti, trudimo se da baš to bude popunjeno, da faktički od samog sabaha krenemo, pa odmah, eto što se klanja ili prije sabah namaza, imamo jedno kraće obraćanje ili faktički jedan dio isječak iz sire Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, pa se trudimo tokom, znači, mjeseca Ramazana prije sabah namaza da ukratko spomenemo skoro svaki detalj iz sire Allahovog poslanika, odnosno eto makar one najbitnije detalje. Nakon toga, sa ikindije namaza, krećemo sa mukabelom. Mukabela je ono faktički više proučavanja Allahove knjige nego samo čitanje. Jer čitamo, pa onda nakon toga protumačimo, protefsirimo određene kuranske ajete. Nakon mukabele imamo svaki dan, znači, harfove za odrasle do faktički iftara. Ovdje vidjet ćete kasnije imamo i salu za iftare, tu većinom, znači tokom Ramazana, iftarimo zajedno svi tu u toj sali, znači ne idemo od kući svoju, nego tu iftarimo, nakon toga se ponovo nastavlja druženje do teravije, nakon teravije, odnosno prije teravije, imamo opet jedno kraće obraćanje, jedan vaz, jedan nasihat, jer kao što znate, na teravijama dolaze ljudi razni, eto, stepena znanja, pa onda pokušavamo da to prilagodimo svima njima i onda nakon toga klanja se teravija i to je taj neki naš dnevni raspored i neke aktivnosti. Još tu su, znači, u posebnim terminima djeca, imamo i za njih aktivnosti. I je li teško postići sve to kao, da kažemo, prvi čovjek ili vođa ovog džemata? Pa vjerujte da
dosta je teško, jer posebno ono što kažu, post je taj koji malo izmori insana, ali tokom Ramazana nama je preporučeno baš da uložimo što više truda, da uložimo što više energije, jer Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, da kod njega su se baš dešavale bitne stvari u Ramazanu, jer od muslimana se tokom Ramazana ne traži spavanje, ne traži se samo jelo i piće i onda odmor, nego se baš traži ta borba i taj rad za Allahovu subhanahu taala vjeru tokom mjeseca Ramazana, jer imamo i tu posebne nagrade Allaha subhanahu wa ta'ala. To je kao neki period, kao neka sezona gdje trebamo biznilahi ta'ala da nakupimo što više dobrih dijela, što više da se umorimo i da čekamo nagradu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa eto, kažem, radi svega toga, trudimo se da prevaziđemo te poteškoće i ta opterećenja koje imamo. A u sklopu džamije, malo čas spomenuste, ima još nekoliko prostorija, još da kažemo mnogo, da kažemo, objekata kojima se može ovaj džemat posebno pohvaliti. Tama nova zgrada cjelokupna ima sad skoro blizu 3000 kvadrata. Od toga je nešto oko 1500 kvadrata što tiče mesdžida i prostora za klanjanje. Tu otprilike stane oko 1500 klanjača, kao što znate džuma je prepuna, također noćni namaz se izdvaja, prepuno je, teravijama ima dosta, alhamdulillah, ljudi, neću reći da je prepuno, ali uglavnom džamija je posećena. E onda sad ovo ostalo što smo spomenuli, otprilike ovaj ostatak 1500 kvadrata, čak možda i malo više, 1600 kvadrata, napravili smo, odnosno zajedno s islamskom zajednicom, islamska zajednica je uvidjela ovdje da je potreba da se ovdje napravi jedan islamski centar, kao ono tamo što imamo u Rajčinoviću, će tamo biti jedan islamski centar koji će, ako Bog inša Allah, dočekivati ljude koji dolaze sa strane Sjenice, da dolaze sa strane Tutini i tako dalje. Ovdje imamo jedan centar koji će biti, ako Bog inša Allah, za one koji dolaze iz Ribarića, odnosno iz Crne Gore, i bit će ovdje, znači, napravljeno, ako Bog inša Allah, jedno veliko odjeljenje za Raudu, odnosno za islamsko obdanište, ima jedan veliki dio, smo prostorije tu namijenili, također imamo za školu Kur'ana, jedan lijep, veliki prostor, imamo za jednu salu za raznovrsna predavanja, koja će biti ne samo islamskog karaktera, nego koja će možda budu, što kažu, svih raznih oblasti ili raznih tema. Također će ovdje biti i jedan restoran, bit će biblioteka za čitanje, odnosno za učenje, tu će moći ljudi koji budu želi da provode svoje vrijeme, čitajući i proučavajući Allahovu subhanahu wa ta'ala knjigu ili vjeru, tako da ćemo se potruditi, biznillahi ta'ala, da u što skorije vrijeme to pustimo, odnosno da krene to sa radom. Znači, objekat će biti, ako Bog inšala, obuhvaćen baš ono u pravom smislu. Također imate priliku da vidite, mi smo započeli i sa izgradnjom još jedne minare. Ljudi su se javili koji su pomogli, dali su koliko su mogli. E sad, jezda je malo zakočilo i pokrenuli smo jednu novu akciju, pa eto imaju šansu svi oni koji žele da učine neki hajr, trajni vakuf, da se uključe, ako Bog inšala, sa nama zajedno tu akciju, da završimo ovo sve što smo započeli, a posebno završimo minaru koja je stigla do pola i tu smo stali sa radovima. I znamo da je oporuka da nećemo biti pravi ili dobri vjernici sve do onda dokle nam Allahove kuće ne budu ljepše od naših kuća. Ramazan je svakako i idealna prilika, mjesec milosti kada se dobra djela višestruko nagrađuju nego u drugim mjesecima, pa je to idealne prilike za sve one koji žive u Novom Pazaru da jednostavno daju od sebe, što bi se reklo, za sebe. Taman. Svi mi znamo da je Ramazan posebna prilika, da je Ramazan nešto posebno za vjernika i to bi trebao da bude neki naš novi početak. Većina naših sestara koje nisu smogle snage prije Ramazana da se pokriju, čekaju da dođe trenutak Ramazana, da dođe trenutak tog posebnog ambijenta, tog posebnog trenutka kad uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala zatvara šejtane, a otvaraju se vrata, znači dženecka, spušta se Allahova milost posebno, i onda u tom trenutku većina ljudi uspije da krene naprijed, uspije da slomi, što kažu, eto, i svog neprijatelja na prvom mjestu šejtana, onda i svoju dušu, svoj nefs, i krene naprijed. Tako da je ovo velika šansa, jer Allah najbolje zna ko će od nas nakon ovoga dočekat neki sljedeći Ramazan, nego pozivam na prvom mjestu sebe i sve one koji prate i slušaju, do kojih će doći ova riječ, da iskoriste ovaj Ramazan na najbolji način, da se vrate Allahu subhanahu wa ta'ala na prvom mjestu teobom, namazom, učenjem Kur'ana, zekatom, sadakom. To su te neke najodabranije stvari koje bi čovjek trebao da učini tokom ovog mjeseca. A svi se
nekako posebno dičimo Novim Pazarom kao simbolom mladosti, najmlađi grad u Evropi, znamo, mladost kao glavna pokretačka snaga, glavni simbol mnogih reformi u ovom gradu. Mešijat islamske zajednice u posljednje dvije i po decenije učinio je zaista mnogo da se kroz taj svoj obrazovno-edukativni i vjerski dio, da se omladina veže za džamiju, ali čini mi se nekako da je uvijek mnogo više omladine na onim mjestima na kojima ne bi trebali da budu, nego ovdje gdje jednostavno mogu naći svoj duševni smiraj, jednostavno napuniti svoje duhovne baterije, da tako kažem. Što kaže, eto, u pravu ste 100%, jer islamska zajednica i mešihat kao na čelu islamske zajednice ili kako hoćete, na čelu svi u nas, doprinijeli su mnogo da se promijeni stanje, međutim to je faktički nas jedna manjina koja pokušava da mijenja to na bolje, dok imamo sa svih drugih strana one koji pokušavaju da mijenju i na gore. Pa znači imamo tu televiziju, imamo tu razne druge uticaje, internet danas je posebno mnogo opasna stvar koja ruši naše porodice, ruši nas same, mi sami nismo svjesni ili nismo sposobni da se kontrolišemo onako kako bi trebalo, onda naša djeca, naše hanume i sve redom, većinom se prikazuje sve ono što je negativno, većinom je tu ono nešto što odvlači od Allahove subhanahu wa ta'ala vjere, odvlači od džamije i vjerujte da je dosta teško da se uspije. Međutim, uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala, on je taj koji upućuje, na nama je da radimo, on je taj na posljedku što kažu, on daje uputu kome on subhanahu wa ta'ala hoće i onda čovjek treba da je i zadovoljan ili previše zahvalan Allahu subhanahu wa ta'ala kad osjeti trun upute da mu dođe od Allaha, to znači da ga je Allah već odabrao i da ga je Allah već usmjerio u onaj pravi put, a to je put ko Bog inšala džamije i put namaza, put obožavanja Allaha subhanahu wa ta'ala. Pomenuli smo tu snagu omladine, ali svakako da je idealan spoj kada su u jednom džematu u jedno sastave poletnosti snaga omladine, jer oni uvijek teže ka nekim novim pozitivnim reformama, i godine iskustva starijih koji su sačuvali, možda njih šaka, ali su ipak sačuvali islam u tim godinama kada je zaista bilo teško čuvati svoju vjeru i kada je zaista bilo teško javno govoriti da ste namađija, da ste musliman, da ste bošnjak. U ovom džematu to čini mi se onoliko koliko sam ja upoznat funkcioniše fino i ovaj džemat se može pohvaliti sa brojnošću svoje omladine, ali mi se čini da uvijek može bolje i nekako kako funkcioniše je zapravo efendija ta veza između starosti i mladosti. Što se tiče ovdje kod nas, alhamdulillah, mi još nismo imali nekih većih problema. Možda bude tu neki sitnica, međutim i mi, što kažu, ova omladina se privikla na ove stare, gledamo ih kao svoje roditelje, odnosno ta omladina gleda ove stare kao svoje roditelje, a vjerujte i oni, Allah ih nagradi, ovi stariji, baš su ono što kažu obazrivi, baš vode računa, ne žele da uvrijede, ne žele da naprave neki nered, nego baš, eto, hvala Allahu, harmonija je na zavidnom nivou. Mnogo ima omladine, čak nekad dođu neki sa strane koji nisu faktički upoznati sa našim redom ovdje koji vlada, pa bi nešto pokušali neki možda omladinci sa strane da nešto promijene, da nešto negoduju, međutim ova naša, što kažu, omladina koja uzna stalno, oni ne daju da se dogodi bilo koji problem, nego kao što vidite ovu džamiju i omladina je i renovirala ovu džamiju, omladina i održava, ovi stari su ovdje kod nas isto kao ono što kažu, eto, rekao roditelji, odnosno kao neki šefovi, poslodavci, a mi tu, eto, trudimo se da bude sve to na nivou onako kako bi to trebalo. I kako rekao smo da je Ramazan idealna šansa za novi početak. Evo od vas prilike za sve naše gledalce koji prvenstveno žive i gravitiraju u ovom dijelu grada ovdje, u okviru, što se kaže, Džimehove džamija, i svakako mnogi naši gledalci iz Novog Pazara, cijelog Sandžaka, koji nisu za sada i do sada našli za shodno, da li zbog nedostatka vremena ili zbog nekih drugih svojih obaveza, da dođu, budu dio džemata, budu dio džamije. Evo idealne prilike da vi kao čovjek koji je napravio zaista finu i lijepu reformu u ovom džematu im pošaljete poruku. Na prvom mjestu, što kažu, ili ta glavna naša poruka jeste teoba prije Ramazana, da čovjek povede račune ili da sam sa sobom se obračuna prije nego što nastupi Ramazan,
prije nego, jer onaj koji se nije pripremio, nije očistio, to je nešto poput jedne njive koju imamo, iako je nismo pripremili, onda ne možemo ni da posijemo ništa u nju. A ta teoba je naša priprema, čišćenje naših srca, iskreno pokajanje Allahu subhanahu wa ta'ala, da onda nakon toga u Ramazanu bude i uspješnih plodova, ili da imamo hajra od tih naših srca, od tih naših ibadeta, od tih naših molitvi, od tog našeg zekijata, sadak i tako dalje. A ako ne bude bilo iskrene teobe, nego bude samo to, eto, hajdi to da se nekako završi, a srce ostalo i dalje tamno ili crno, kao što je bilo prije Ramazana, onda neće biti tu nekog velikog uspjeha. Znači, pozivam na prvom mjestu sebe i svi u vas da pristupimo teobi, da iskoristimo što više izgovarajući istigfar, Gospodaru, oprosti nam, estagfirullah, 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 Gospodaru, očisti naša srca, Gospodaru, primi naše teobe, da nam to bude, znači, naše pokajanje, da nam to bude, eto, neki logo do faktički do Ramazana. Pa molim Allaha subhanahu wa ta'ala da od sviju nas u Kabuli, amin, ya rabbel alamin. Hvala vam puno, Sead Efendija, i na ovom dočeku i na ovako finom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo družiti se danas sa vama i ako Bog da, inšala, da se još češće srećujemo uz nove Hairli projekte, uz nova Hairli dešavanja i naravno Sandžak televizija kao glavni mediji koji nekako je vezan za ovu instituciju i za sve pozitivne stvari i reforme na prvom mjestu vjerske koje čine ljudi u našem gradu. Uvijek ćemo biti tu za vas, ako Bog da, inšala, da se i u budućnosti malo više družim. Allah vas nagradio, zahvaljujem se i Bujrom što kažu, mi smo tu. Allah vam da se kod. Hvala. Kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriku bejna ahadim La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka Moje je lično zadovoljstvo što je pored mene brat mog dobrog prijatelja i sin mog profesora i prijatelja moga oca, Besar Latifović, učenik prve godine medrese, moma kojeg znamo sa mnogih naših manifestacija koji nas onako uvijek te duhovne baterije nam napuni svojim lijepim glasom, učenjem Kur'ana. Evo on je ovdje muezin, još jedan od dokaza da su medresanti još kada krenu pohađati tu, znači, najelitniju srednju školu, zasigurno već stasali ljudi, što se kaže. I Besare, je li tebi teško biti odgovoran i u džami na svih pet namaza, a istići sve svoje obaveze koje medresa nalaže, a znamo da si odličan učenik, da si dobar učenik, a da i babo tamo, da on to ne bi ni dozvolio da se malo skrene s tog puta odličnog učenika, pa je li teško sve to postići i postignuti? Pa, hvala Allahu, nije teško, ipak je to neka tradicija da medresant bude muezin u nekoj džami i veliko je blagodat od Allaha da osoba bude muezin u džami, da izvršava te dužnosti. To jest obaveza, ali nekako je i lijepa obaveza biti tu prisutan na pet vakata namaza, pozivati ljude na namaz i lijepo je. Lijepo je biti deo džemata i svakako biti taj omladinac kojem je nekako, Efendija je tu, znaš, da koordinira džematom, da jednostavno bude prvi među jednakima, ali muezini su nekako mladi ljudi koji su simbol privlačenja ostale omladine. Pa ovdje je jako, pričali smo sa Efendijom, omladina prisutna, ima je dosta, ali nekako čini mi se da je više ovako sa strane omladine nego što je u džami. Pa jeste, ima dosta omladine i svi su aktivni, imamo razne akcije u džami, razna druženja. Većinom omladina tu učestvuje, ima ovdje i džemata omladine, ali kao što si rekao, ima i sa strane dosta omladine koji dođu tu i na predavanja i na razna druženja, akcije i tako.
a medresa nekako od djeteta napravi čovjeka. Te 4 godine su nekako glavna prekretnica u svakom životu omladince. Evo, konkretno sam ja završio tu medresu i time se ponosim i čini mi se da sam u medresu došao kao jedan nezreo dečak, a da sam iz medrese izašao kao već stasala osoba, stasao čovjek, a i svakako da je to slučaj svih mojih prijatelja i poznanika. Ti si već odavno postavio te dobre korijene i nekako autentičan si primjer zajedno sa svojim bratom Ensarom i sa svojim babom, profesorom Muhedinom, kako zapravo živjeti taj vjerski život, a opet da nam ne manjkaju nikako te stvari, što bi se reklo sa strane, ti si aktivan, pa tu su i lahije i kaside i sve to. Kako bi ti ovako opisao medresu u najkraćem obliku? Pa medresa je škola uz koju osoba na pravi način odrasta. Ono što nauči dalje u medresi također može sprovesti u praksi u džamiji kada je muezin. Po meni najbolja škola je medresa i kao što rekao tu na pravi način se odrasta i uče se prave stvari. Eto, idealne poruke za omladince koji se trenutno možda lome posle osnovne škole što će upisati, pa evo Besar je idealan primjer jednog momka koji odrasta i živi kroz medresu kao jedna uspješna ličnost omladinaca, svakako ako bude i uspješan čovjek kasnije kad se medresa završi i kad nekako dođu prave one životne akcije, da tako kažem. A Ramazan je nekako idealna prilika za novi početak, to stalno spominjemo i evo tebi jedinstvene prilike da pošalješ poruku svim omladincima koji nisu našli za shodno, nemaju vremena, kako kažu, ili jednostavno ih ne vuče džamije, da dođu i budu dio ovog zaista velikog kompleksa. Pa ja pozivam svu omladinu koja sad trenutno završava osnovnu školu da bez razmišljanja upišu medresu kao srednju školu, jer doista po meni nema bolje škole od te. I tako ja bih pozvao sve učenike koji sada završavaju da dođu i upišu medresu. A i tokom Ramazana da budu dio Hadžimehove džamije, jer dosta je to aktivnost. Pa Ramazanom je posebno. Sve je lijepo, ali Ramazanom je poseban neki osjećaj koji treba da se doživi. Ja pozivam također omladinu da dođe ovdje ili u bilo kom džematu da Ramazan provede u namazu, u ibadetu i pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Hvala ti puno Besar na ovom razgovoru. Bilo mi je zadovoljstvo da se malo vidimo i družimo i ako bude da ti postižeš još veće uspjehe, još bolje rezultati na putu školovanja, na ovom putu i lahija i kasida i učenje Kur'ana i da se uvijek radujemo susretima sa tobom. Hvala ti puno. La yukallifullahu nafsan. لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. A tamo gdje je vakif ove džamije, Hadži Meho Džanković, stao, nastavila su njegova djeca. Onako nekako čini mi se da je njegova glavna želja bila, kako reče Efendije, da to što prije zaživi i da te nekako posljednje godine svog života pravi vjernici nekako čini mi se i osjete kad im dođe kraj. I da te jednostavno posljednje godine svog života provede i veže ovdje za džamiju. Tamo gdje je on stao onda kada ga Allah Dželešanuhu, što se kaže, uzeo k sebi, tamo su nastavila njegova djeca, ostala pokoljenje. Rifat Džanković, sin Hadžimeha, pa sigurno je poseban osjećaj živjeti, biti sin jednog takvog čovjeka, uz njega odrastati i na takav način postati, da kažemo, sada već zrela ličnost. Pa jeste,
O njemu je želja bila da što pre da stigne, da počne da klanja, da doživi, da počne da klanja. I Allah mu je to uslišio. Odradilo se, da se odladilo dok je do njegovog života. Dalje je to se nastavilo i hvala Allahu. I svijem džematu i svijem ljudima koji god je i moralno i idejama i radno i finovčano pomogao da objekat izgleda ovako kako izgleda, vidite sami, se uverili tu i nadam se ko boda inšala da je Allah nagradi i mi ćemo ko boda inšala i dalje nastaviti imamo mi još ideja, znači dalje idemo dalje u nove projekte i tako da mislim to nam je ponos ovako lijep objekat, novijem prostorima. Sigurno da bi rahmetli babo bio sretan i ponosan da vidi da je si nastavio ondje gdje je on stavio. Mi svi se trudimo koliko možemo, svi, tu je i džemat koji je Allah njih da nagradi i da smo mi svi te zajedničkim trudom i radom. Svi kao jednom dušom i da se zavalimo na čelu sa našim efendijom, Sejadom Islamovićem, koji je on uz rame sa nama. Ja sam upravo htio to da vas pitam, Sejad efendije je dosta oko hvalio svoj džemat. Čini se da ne bi pa ni palo toga se postiglo da nije bilo njega kao čovjeka koji je povukao cijeli taj džemat i nekako prvi krenuo u te reforme, da kažemo prvi među jednakima, obzirom da je, kako kažete, rame uz rame sa vama, ali opet da je nekako najveća odgovornost na njem. Znate šta, on je po sebe, znači on je pokretač tu, mi smo svi jedni, mi smo ovdje, imamo džamijski odbor, ali mi smo svi u džamijski odbor, ceo džemat. I onda kad sednemo, onda nešto ćemo da radimo, onda se svi dogovaramo, svi po neku ideju i onda svega pomalo svi ja uzmemo i napravimo nešto što smo svi zadovoljni. Znači, baš tako, Allah da ga nagradi, on je posebno njega, on je stvarno, nemam samo... Allah da mu samo jas riječi hvala, znači stiče ja i svijem džematu, znači vidjeti sami ovdje, ne znam više odakle i ljudi dođu, dolaze, znači lepo im ovdje, velika komocija, dobra predavanja, dobro, znači sve što se poželiti može. A nekako vi ste tu čovjek koji je najviše slobodnog vremena, odnosno najviše vremena mimo tog svog posla provodi u džami, tu ste u džamatskom odboru i aktivni ste. Nekako čini mi se da ima još ljudi, pogotovo kada je Ramazan idealna prilika, koji vagaju, kojima, što se kaže, malo fali da prelome ili prevagnu da dođu u džamiju. Pa je to idealna prilika da vi kao čovjek, uspješan čovjek i u svom poslu i u biznisu, u privatnom životu, svakako da imate vremena i ovdje, znači, biti aktivni maksimalno. Vaša poruka ovako ovim starijima, malo prije smo pričali sa mladincima, šta je poruka mladima, efendi, šta je poruka džematlijama, ali nekako vi ste mi ovako autentična ličnost da pošaljete poruku ovako ovim starijima koji imaju svoje poslove pa kažu ne možemo stići, nemamo vremena i tako dalje. Šta je vaša poruka? Pa moja poruka prvo, mene je posebno drago što sam ja deo ovog džemata i što sam ja tu sa njima, znači mi svi zajednički jednom dušom dišemo, znači sve. I šta da kažem, znači ovo je najpreće, namaz je najpreće, sve tako da tu organizujemo ceo Ramazan, tu su iftari, pa onda mi nekad organizujemo ispred džamije iftar da bi privukli one ljude koji ne dolaze u džamiju, pošto ako nekoga zovneš, onako ne klanja, ne dođe u džamiju, ovako ispred džamije, da bi mu bilo nešto da vidi da on da ga to privuče, da on uđe u džamiju i da počne da klanja i nadam se ko boda inšala da će to uspjet, da će ljudi. To je najpreće, namaz je najpreće, znači to je... Hvala vam puno i želimo vam puno uspjeha ako Bog da i u budućem radu i ako Bog da inšala da vaš otac prije svega koji vas je tako odgojio na pravi način i svi naši očevi koji jednostavno možda trenutno više nisu sa nama, da im Allah Dželešanuhu podari vječitu nagradu jer znate i onaj hadis da su najbolji roditelji oni koji odgoje svoju djecu i izvedu ih na pravi put. Amin, amin. Znači, šta da kažem, nam je drago, posebno čas i šta da... Ovo nam je ponos.
Eto, to je nekako i najbolji način da završimo naš razgovor. Hvala vam puno na odvojenom vremenu. Ako Bog da, da se u budućnosti i više vidimo. Dođite, da se družimo tokom Ramazana. Obavezno, ako Bog da. Hvala vam puno. Uzvišeni Allah u Kur'anu kaže: A zar su isti oni koji znaju i oni koji ne znaju? Samo oni koji pameti imaju i pouku primaju. Nadamo se da ste uživali u priči koju donosimo iz džemata Hadži Mehove džamije.